Ja sam rođen gdje je devet rijeka. Poput bisera po zelenom tepihu, u smaragdnoj dolini kojom vijuga rijeka Sana, prosuo se Sanski most. U svojoj dugoj istoriji često je osvajan, rušen i paljen, ali je iz pepela uvijek nicao veći i ljepši. Nigdje zore nisu meni sjajne. Posljednji put takvu sudbinu doživio je tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, kada su brojna njegova naselja, sela, zgrade, kuće pretvoreni u zgarište. Danas je to jedan od najljepših gradova u Bosni i Hercegovini. Nigdje zemlja nije srcu bliže. Stranka Demokratske akcije je duže od dvije decenije stub političke vlasti u gradu na Sani. Skupa s građanima, naš grad i naša sela neprestano izgrađujemo i uljepšavamo. U posljednjih nekoliko godina lokalna vlast, predvođena Strankom Demokratske akcije, realizovala je niz infrastrukturnih i razvojnih projekata, čime smo postavili čvrste temelje za urbani i privredni razvitak ovih prostora. Svakako najznačajniji infrastrukturni projekat realiziran u Sanskom mostu u posljednje 4 godine je rekonstrukcija gradskog mosta. Most za Sanjane ima veliki praktički, ali i simbolički značaj. Posljednji put ova građevina je obnovljena 50. godina prošlog vijeka. Nigdje zore nisu meni sjajne. Nakon posljednje rekonstrukcije, grad je dobio prelijepo zdanje. Moderan i funkcionalan most koji danas predstavlja ponos Sanskog mosta. Bliže, nego tamo gdje je zavičaj. Nigdje zemlja nije srcu bliže, nego tamo gdje je zavičaj. Sanski most, moj je grad, moj rodni grad. Iz njega ja više neću nikada. Ekonomski razvoj, privlačenje stranih investicija i otvaranje novih radnih mjesta strateška su opredjeljenja Stranke Demokratske akcije. U protekle 4 godine uložili smo značajne napore i realizirali brojne aktivnosti, projekte i mjere kako bi Sanski most postao privlačna sredina za pokretanje poslovnih aktivnosti. Mi smo prva općina u federaciji koja ga je dobila, prva općina u BiH, znači Prijedor i Sanski most, i sad smo prva općina u fazi recertifikacije. Znači donosimo ovih dana PKI, plan kapitalnih investicija, koji nam je osnova za recertificiranje i iskreno se nadam da ćemo biti prva općina u Bosni i Hercegovini koja će biti recertificirana. A šta nam to znači? Znači nam to da je tokom tog i certificiranja i recertificiranja općinska administracija bila pod budnim okom njemačke vlade i NALED-a, to je nacionalne agencije za razvoj, i faktički to je mali ulazak općine Sanski most i njene administracije u Europsku uniju. Osim brzih i efikasnih administrativnih usluga, potencijalnim investitorima u Sanski most na raspolaganju je i niz drugih olakšica i pogodnosti ukoliko pokažu namjeru za otvaranjem proizvodnih ili poslovnih objekata. Stranka Demokratske akcije je kroz općinsko vijeće Sanski most, u kojem je najsnažnija politička partija i s najvećim brojem vijećnika, inicirala usvajanje niza odluka kojima se olakšavaju i stimulišu investicije. Njima se otvara niz mogućnosti za potencijalne investitore koji imaju namjeru ulagati u razvoj privrede i pokretati nove poslovne aktivnosti. Ove aktivnosti Stranke Demokratske akcije u proteklom periodu dale su rezultate.
Makroekonomski indikatori pokazuju na postepeni ekonomski rast u periodu od 2011. do 2016. godine, što se ogleda u povećanju stope zaposlenosti, zatim povećanom izvozu roba i usluga iz općine Sanski Most u odnosu na njihov uvoz, kao i rastu bruto društvenog proizvoda. Podaci koji ukazuju na porast ekonomskih aktivnosti u općini Sanski Most su zvanični podaci Federalnog zavoda za programiranje razvoja. Nigdje zore nisu meni sjajne, kao kad po sani prospu sjaj. Nigdje zemlja nije srcu bliže, Nego tamo gdje je zavičaj. Aktivnosti Stranke demokratske akcije na stvaranju povoljnog poslovnog okruženja prepoznali su i veliki investitori. U toku je realizacija nekoliko krupnih projekata koji će biti snažni motor privrednog razvoja općine Sanski Most. U vremenu globalne krize, sveopćeg pada investiranja i ponovnog buđenja nacionalnih strasti u BiH, nije nebitno reći da su samo tokom ove godine u Sanski Most odlučili doći po jedan investitor iz sva tri konstitutivna naroda u BiH. Riječ je o kompanijama Hifa Group iz Tešnja, Lager iz Posušja i Sektor Security iz Banja Luke. S dolaskom ovih ulagača u Sanski Most istovremeno je potvrđeno da u njemu vlada dobra poslovna, a i međunacionalna klima. Završen je stečajni postupak u firmi Poljoprom Sanski Most i mi smo u tom stečajnom postupku, hvala Bogu, preuzeli firmu Poljoprom, u koju u narednom periodu imamo u planu investirati od 4 do 5 milijuna KM-ova u proizvodnju, znači, organske, odnosno zdrave hrane. Stranka demokratske akcije kroz svoj angažman u lokalnoj vlasti tijesno sarađuje s privrednim preduzećima koja djeluju na ovim prostorima. Kroz javno-privatno partnerstvo realiziraju se značajni projekti u cilju poboljšanja ekonomske slike na ovim prostorima. Tako su realizirana dva projekta stručne dokvalifikacije i zapošljavanja u firmama Remus i GAT. U sklopu projekta okončana je obuka za 60 osoba u oblasti metalske proizvodnje, od kojih je 40 lica s evidencije Biroa za zapošljavanje. Većina ovih osoba je potom pronašla zaposlenje u pogonima pomenuta dva preduzeća. Na području općine Sanski Most radi i djeluje veliki broj malih i srednjih preduzeća koja zapošljavaju veliki broj građana. Podrška njihovom razvoju bit će u narednom periodu jedno od strateških opredjeljenja Stranke demokratske akcije. Poljoprivredna proizvodnja je djelatnost kojoj Stranka demokratske akcije pridaje veliki značaj. Općina Sanski Most jedna je od rijetkih lokalnih zajednica koja ispunjava preuzete obaveze prema poljoprivrednim proizvođačima, uključujući i isplatu poticaja s lokalnog nivoa za poljoprivrednu proizvodnju. U saradnji s udruženjima poljoprivrednika i zemljoradničkim zadrugama zajednički se realiziraju brojni projekti u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Prilikom posjete općini Sanski Most priručili smo sastanak i sa poljoprivrednim proizvođačima sa područja ove općine. Na navedenom smo iste upoznali o trenutnom stanju poljoprivrede u federaciji i svakako za njih pitanja koja često postavljaju, ona je dala odgovore. Tokom proteklih ratnih dešavanja na području općine Sanski Most u značajnoj mjeri je uništena ili oštećena infrastruktura. Zahvaljujući Stranci demokratske akcije i angažmanu njenih izabranih zvaničnika,
realizirani su brojni projekti vodosnabdijevanja u sanskim mjesnim zajednicama. U proteklim godinama izgradili smo vodovode Modra, Kalenderi Brist, Delića Brdo Lužani, Bojančići i time postavili temelje za intenzivan razvoj u ruralnim sredinama. Izgradnjom distributivne mreže omogućili smo da mještani Vrhpolja i Hrustova piju kvalitetnu i zdravstveno ispravnu vodu iz gradskog vodovoda, te stvorili preduslove za proširenje vodovodne mreže. Sanski most ima izuzetno kvalitetnu vodu. Pored tretmana koji mi vršimo, dezinfekcije vode, odnosno filtriranja i tako dalje, ono što je jako bitno naglasiti da građani Sanskog mosta znaju jeste da mi tretman vode vršimo pomoću UV zraka. Znači UV zračenjem tretiramo negativne čestice koje su vodi, na taj način dovodimo vodu u zdravstveno ispravno stanje da građani Sanskog mosta mogu konzumirati zdravstveno ispravnu vodu. Poslovna zona Šejkovača jedan je od najznačajnijih razvojnih projekata Stranke demokratske akcije koji su realizirani u posljeratnom periodu na području općine Sanski most. Nekultivisani prostor obrastao rastinjem gdje su se nalazile brojne deponije smeća, pretvoren je u lokaciju na kojoj su vremenom nikli proizvodni i poslovni pogoni. Općina Sanski most je zainteresiranim privrednicima omogućila kupovinu zemljišta pod povoljnim uslovima, a paralelno s ovim procesom tekao je i razvoj lokalne infrastrukture. Kako bi poslovna zona Šejkovača dobila moderan i funkcionalan izgled, pristupilo se projektu izgradnje putne i kanalizacione infrastrukture. Nekada šljunkara i deponija odbačenih automobila, a danas moderno uređena poslovna zona i ponos grada. Ja sam rođen gdje je devet rijeka, mojoj duši više ne treba. U protekle 4 godine realizirali smo veliki broj objekata u oblasti putne infrastrukture. Izgrađeni su ili sanirani kilometri i kilometri putnih pravaca i lokalnih cesta, te je tom prilikom u razne projekte uloženo preko 12 milijuna i 500 hiljada maraka. Kvalitetna i funkcionalna putna infrastruktura jedan je od glavnih preduslova za razvitak lokalne zajednice, tako da će i u narednom periodu biti nastavljena njena modernizacija. U realizaciji velikog broja ovih projekata, partner lokalnim vlastima bili su i naši građani, koji su u velikom broju projekata bili sufinansijeri. Nastavili smo decenijski projekat izgradnje gradske kanalizacije, čija realizacija je okončana u naselju Mahala, a saobraćajnice u ovom dijelu grada uređene i asfaltirane. Oko moje voli pogledaj, da voda mi ne bila daleka. Uredili smo Prijedorsku ulicu, žilu kucavicu Sanskog mosta, izgradili u njoj novi kružni tok i modernu rasvjetu. Kroz saradnju s Bratskom Turskom uređena je ulica 10. oktobra. Nigdje zemlja nije srcu bliže, nego tamo gdje je zavičaj. Nigdje zemlja nije srcu bliže, nego tamo. Asfaltirali smo saobraćajnice i puteve u našim mjesnim zajednicama i selima, Vršu, Donjem i Gornjem Kamengradu, Hrustovu, Vrhpolju, Skucanom Vakufu, Fajtovcima, Okreću, Demiševcima, Trnovi, Kruharima. Izgradili uličnu rasvjetu u Krkojevcima, Skucanom Vakufu, Modroj i Goricama. Mostove u Starom Majdanu, Donjem Kamengradu,
i Poljaku. Gdje je devet rijeka, mojoj duši više ne treba. Kada su Sanjani pomislili da je ekonomska kriza najgore što ih može zadesiti, dogodila se poplava. 16. maj 2014. godine ostaće crnim slovima zapisan u historiji grada. Rijeka Sana se tog kobnog datuma izlila iz korita i poplavila veliki broj stambenih objekata na desnoj obali grada. Pod vodom je bilo oko 12.000 objekata, a šteta izazvana ovom prirodnom katastrofom procijenjena je na preko 11 miliona maraka. Zahvaljujući aktivizmu lokalne vlasti predvođene kadrovima SDA i u saradnji sa UNDP-om te drugim međunarodnim i domaćim organizacijama i institucijama, realizirani su brojni projekti obnove u poplavama oštećenih privatnih stambenih objekata. Građanima, čiji su objekti bili pod vodom, pomoć je pružena na brojne načine. Kroz podjelu novčane i humanitarne pomoći, građevinskog materijala, te kroz projekte građevinskog oporavka njihovih stambenih jedinica. U najvećem broju slučajeva, oštećeni građani su dobili bolje nego što su imali. Obnovili smo i rekonstruisali javne ustanove i institucije koje su stradale u poplavama. Sada su te građevine ponos i ukras grada. Uređena je zgrada 3. policijske uprave i sada je to moderno zdanje koje pruža svu potrebnu funkcionalnost za rad policijskih službenika. Narodna biblioteka, koja je stradala tokom poplava, dobila je novi i ljepši izgled. Danas je na usluzi ljubiteljima knjige, ali i drugim kulturnim radnicima koji koriste njene prostorije. U sklopu projekta oporavka od poplava u Sanskom mostu je obnovljeno 5 škola, čime je Stranka demokratske akcije jasno stavila do znanja koliko računa vodi o obrazovanju i uslovima za boravak naših učenika. Obnovljene su mješovita srednja škola, osnovna škola Hasan Kikić, osnovna škola Prva Sanska škola, osnovna škola Hrustovo, osnovna škola Fajtovci i osnovna škola 5. oktobar. Kroz saradnju sa fondacijom čuvenog tenisera Novaka Đokovića obnovljen je objekat dječjeg vrtića Krajiška radost. SDA i njeni kadrovi u lokalnoj vlasti u protekloj i dijelu ove godine za sanaciju i izgradnju osigurali su preko 1,5 miliona konvertibilnih maraka. U narednom periodu nastavljamo raditi istim tempom, jer naše konačno opredjeljenje jeste stvaranje kvalitetnih uslova rada u našim odgojno-obrazovnim ustanovama, stvaranje kvalitetnog školskog okruženja, a potpuno smo svjesni činjenice da se ulaganje u obrazovanje višestruko isplati. Iz tog razloga želimo imati kvalitetno obrazovanje za kvalitetnu budućnost, kvalitetan školski odgoj, kvalitetne buduće generacije. Nakon katastrofalnih poplava koje su pričinile velike štete na materijalnim dobrima i infrastrukturnim objektima tokom maja 2014. godine,
regulacija riječnih tokova i ojačavanje odbrambenih nasipa postali su prioriteti u programu stranke Demokratske akcije i djelovanju lokalnih vlasti. U proteklom periodu realizirano je niz projekata zahvaljujući kojima će se buduća opasnost od poplava smanjiti na najmanju moguću mjeru, a njihova vrijednost je više milijonska. Ja sam rođen gdje je devet rijeka. Teško je i nabrojati sve projekte koje je Stranka Demokratske akcije realizirala u proteklom četverogodišnjem mandatu. Mi na tome ne stajemo. Planiramo još više projekata koje ćemo provesti u saradnji s našim građanima. Ovih dana provodimo ambiciozan plan izgradnje 27 infrastrukturnih projekata. Kao kad po sani prospusja. Uređujemo ulicu pored dječjeg vrtića Krajiška radost i osnovne škole 5. oktobar. Nego tamo gdje je zavičaj. Okončavamo projekat uređenja naselja Mahala. Nego tamo gdje je zavičaj. Asfaltiramo lokalne puteve i saobraćajnice u Kijevu. Moj rodni grad. Vrhpolju. Neću nikada sanski most. Vršu. Moj rodni grad. Skucenom Vakufu. Neću nikada. Počinjemo uređenje željezničkog naselja gdje ćemo izgraditi kanalizaciju i ostalu neophodnu infrastrukturu. Mojoj duši više ne treba. Ovih dana započinjemo i realizaciju jednog od najznačajnijih projekata u historiji Sanskog mosta, čija je vrijednost 2 miliona maraka. Zahvaljujući našim političkim funkcionerima, izborili smo se da ova sredstva Svjetske banke, za koja se zadužila vlada Federacije BiH, dođu u naš grad. Njima ćemo urediti korito Sane i rekonstruisati Šabića Sokak, bulevar 7. korpusa, Aganovića Sokak, Ključku ulicu, Alagića Sokak, ulicu Muhići, ulicu Krkojevci, glavni put u Trnovi, kao i most preko Pilješke rijeke. Stranka Demokratske akcije, skupa sa svojim građanima, nastavlja predano i vrijedno raditi. Naša vizija je snažan i prosperitetan Sanski most, grad u kojem će se ugodno i lijepo živjeti. Dakle, glasajte za najbolje! Faris Hasanbegović, kandidat SDA za načelnika općine Sanski most, obišao je tokom izborne kampanje sve mjesne zajednice i naseljena mjesta. Sastao se sa privrednicima, poljoprivrednicima, borcima i brojnim udruženjima naših građana. Razgovarali smo sa našim poljoprivrednicima, sa našim privrednicima i zajedno smo pokušali da dođemo do zaključaka koje su to najbitnije, da kažemo, elementi i ono što mi trebamo zajedno da radimo u sljedeće 4 godine. Kada je privreda u pitanju, obećao sam privrednicima da ćemo raditi upravo na onim aspektima koji su za njih najbitniji, a oni smatraju da moramo zajedno razvijati privredni ambijent Sanskog mosta, da moramo raditi na tome da oformi se još jedna poslovna zona kako bi oni imali prostora da formiraju nove poslovne objekte i kako bi mogli da zapošljavaju još više ljudi u Sanskom mostu. Dao sam im čvrsta obećanja da će općina Sanski most kao i do sada kontinuirano biti čvrsta podrška i kroz budžet općine Sanski most, ali da ćemo najveći doprinos mi njima dati kroz jaču, bržu i bolju administraciju. Kada su u pitanju poljoprivrednici Sanskog mosta, oni su prepoznali ono što smo mi do sada radili kad je poljoprivreda u Sanskom mostu u pitanju. Subvencionirali smo, znači, uplodnju krava i druge stoke, subvencionirali smo proizvodnju mlijeka
I zadnje što smo radili je subvencija kroz revolving fond. Ono što je sada potrebno našoj poljoprivredi je čvrsta administracija koja će biti ona koja će pisati projekte, koja će aplicirati projekte za poljoprivrednike kako bi ih oni mogli realizovati. I to smo naravno dogovorili i to neće biti sigurno u pitanju. Ono što posebno moramo u Sanskom mostu iskoristiti je naše potencijale. Vi sada vidite ovdje iza mene se nalazi jedna od najljepših, najtoplijih rijeka Bosne i Hercegovine. I mi smo na to svi sanjani ponosni. Ali nismo još uvijek uspjeli da upravo ovaj potencijal, turistički potencijal, stavimo u svrhu privrednog razvoja našeg grada. I to je ono što ćemo i sa poljoprivrednicima i sa privrednicima raditi. Ja želim da vas pozovem sviju da iziđete na ove izbore koje su u nedjelju, ako Bog da. I ne da glasate, nego da birate. Da birate one koji su i do sada dokazali da znaju, da žele, da umiju, da jačaju i prave bolji Sanski most. Glasajte za najbolje! Sanski most moje grad.